Srčani bolesnici i astmatičari na udaru su naglih promjena vremena, što je uslovilo povećan broj pacijenata u domu zdravlja. Jeste ovim poslu doma zdravlja povećan, jeste da je i u normalnim okolnostima uđe do 5000 ljudi, sada je ta frekventnost mnogo veća, ali mi smo spremni, mi smo spremno dočekali ovaj deo posla i mislim da organizovanim poslom radimo na dobrobit svih građana Niša. Gripa još nema, znači to je veoma niska aktivnost virusa gripa, jako je ušao u Srbiju. Imamo dobru vakcinaciju protiv gripa ove godine, skoro da smo potrošili vakcine, tako da pravimo jedan imunološki bedem ka gripu. A u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć kažu da je povećan obim posla za vikend postala uobičajena praksa za njih. Pacijenti koji se najčešće javljaju su oni sa hroničnim bolestima, kojima je izuzetno smeta nagla promjena vremena, ali ima i onih sa povišenom temperaturom i otežanim disanjem. Uobičajenu sliku narušava veći broj građana sa prelomima, koji završavaju na klinici za hirurgiju. U posljednje 24 sata uvijek je veći pritisak. U ambulanti se javilo preko 200 pacijenata za 24 sata. Imali smo stotinak terenskih poziva, imali smo stotinak pregleda naših najmlađih sugrađana mališana. Također dominiraju i povrede i što se tiče hirurgije imamo sigurno 60 do 80 svakog vikenda pregleda naših sugrađana. Ekipa Niške televizije obišla i Zavod za zaštitu zdravlja studenata, gde smo naišli na bolju sliku, jer je talas virusnog obolevanja studenata prošao u oktobru, tako da su čekaonice skoro prazne. Prateći prethodne sezone, znači postoje određeni periodi oscilacije, znači kao što sam rekao uvek na početku školske sezone, pojačava se jedan broj u tom intenzitetu oboljevanja, pogotovo kažem respiratornog virusnog porekla, ali onda neđe jedan pad i onda obično očekujemo tamo tek negde i krajem januara, februara kad se opet studenti vraćaju. Česte promene temperature sa naglim prelazima iz toplog u hladno ostavljaju posledice i na zdrave organizme. Najbolji savet u sve one koje ste do sada mnogo puta čuli je vodite zdrav život jer jedino tako možete lakše da se prilagodite svim promenama i ojačate imunitet.